Vojvodina i Istra imaju desetogodišnju uspešnu saradnju. Do sada ona bila kulturna i manjim delom ekonomska. Danas se dogovaraju projekti u okviru zaštite ekoloških područja, kulturnih spomenika, ali i privrede i evropskih poslova. Jedan značajan segment ukupnih razgovora su fondovi Evropske unije. A kao što znate, fondove Evropske unije ne možete koristiti ukoliko nemate projekte. A projekte ne možete imati ukoliko nemate stabilne, dobre partnere. Evo, Istra ovde danas, Istra je tokom godine pokazala svoje prijateljstvo i ja verujem da, da će to biti jedna stvarno lepa polazna tačka da iskoristimo ono što je pred nama. Ja ću napomenuti da samo u narednih par meseci očekujemo otvaranje konkursa vrednih preko 22 miliona evra. Dobro je poznato da Vojvodina već godinama ne uspeva da otvori svoju kancelariju u Briselu. Dok se to ne dogodi, prijatelji iz Istre su ponudili pomoć. Moramo naglasiti da ovdje u Vojvodini nakon tih 10 godina ne osjećamo se više kao gosti nego kao u svojoj kući i Vojvodina na taj način kroz nas u ovom trenutku dok ne otvori svoj ured imaće konkretan ured u Briselu i tamo mogu sve ove projekte lobirati, možemo skupa raditi na tim projektima. U Istarskoj županiji kažu da je bila važna i saradnja na naučnom planu. Oni predlažu zajedničke projekte Pulskog i Novosadskog univerziteta.